Na Igmanu je obilježena 22. godišnjica pogibije američkih diplomata i francuskog vojnika koji su u 1995. godine stradali na Igmanskom putu. Obilježavanju su između ostalih prisustvovali i ministrica odbrane Marina Pendeš te američka ambasadorica u Bosni i Hercegovini Maureen Cormack. Cormack je komentirala i put Bosne i Hercegovine ka NATO-u. To su prve diplomate koje su dolazile na mirovne sporazume u Sarajevo da spase naše Sarajevo. Tu se je prevrtalo svaki dan neko vozilo. Mi uvijek smo pomagali ljudima, nismo uopšte znali da su ljudi mirovni koji su dolazili u grad. E tada smo to vidjeli da su zapalili se u transporteru i kukali, plakali, svašta nešto. Njihova tragična smrt pokazuje da je izgradnja mira u svijetu častan, ali opasan poziv, u kojem diplomate i vojnici, odvažni i hrabri ljudi, pokazuju spremnost da žrtvuju sebe za dobrobit drugih ljudi, naroda i država. Sjećanje na ove ljude svima treba biti inspiracija da radimo bolje i više. Ideju o budućnosti punoj nade prečesto ugrožavaju bespotrebne smetnje ka napretku i prosperitetu. Iako Bosna i Hercegovina ide u pozitivnom smjeru, put ka Evropskoj uniji i NATO savezu na svakom koraku obilježen je podjelama i ličnim interesima. Sve to dodatno usporava napredak ove zemlje.